Zatim, braćo moja, evo ovako u narednim minutama ćemo pokušati da sve, da razmislimo o Ramazanu, da je to jedan, jedan naš život u malom. Ramazan je li tako vremensko razdoblje? Ima svoj početak, svoj kraj. To nas malo asocira na život. Ima svoj početak rađanjem, ima svoj kraj smrću. Čovjek u jednom vremenskom periodu, kad tek sazna istinu, kad tek spozna onaj iman, kad mu uđe iman u njegovo srce, ponositi slast imana, onda počne da se trudi, da radi dobra djela, da bude od koristi, da udjeljuje na Allahovom putu, da bude od onih koji uče Kur'an. I onda kaže onaj, naradio sam se ja. On to ne kaže svojim jezikom, ali svojim djelima tako kaže. Počne da ga nema više na dersovima. Počne da više nije toliko aktivan. Ma kaže, nek sad kaže neki drugi preuzme. Znaš, mi smo se umorili, kaj penzija, sad će nove generacije, kaj da daju na lavom putu, da učestvuju u akcijama raznim, da ne znam ni ja, da uče Kur'an. Neka mene, kaj sad sam već ja prešao jedno novo razdoblje života. Nije istina, brate moj. Nije istina. Sve dok dišeš, sve dok je duša u tvom tijelu, od tebe se traži da budeš progresivan. Od tebe se traži da budeš hajirli. Od tebe se traži da i dalje budeš onaj mu'min koji je osjeća slast imana. Naprotiv, da povećavaš to. Naprotiv, sve što više se bližiš kraju mjeseca Ramazana, to je s tvom životu, sve više treba da, i to, na to nas i asociraju zadnje noći Ramazana. I Allah Đelešanuhu mudro ostavio da upravo najvrijedniji dio Ramazana bude onaj zadnji dio, gdje se i nalazi skriveno noć Kadra. Kao da Allah Đelešanu želi da nam time asocira, da nam kaže, o mu'mine, nemoj da te prevari dužina tvoga života, pa da popustiš na kraju. Naprotiv, treba da baš uložiš, da ostavi neku trajnu sadaku iza sebe. Da onda kad vidiš da oni koji su dojuče s tobom pili kahvu, već su počeli da idu na ahiret. To je alamet, brate moj. Pali sa išara. Lampica se pali da ti se kaže, ako su tvoji ahbabi dojuče počeli da već idu na ahiret i prirodnim putem došli do smrti, znači nije tebe daleko. Pripremi se za to. I onda isplati se svaki zalog koji Allahu Đelešanuhu dadneš. Svaki zalog islam, to neće otići heba'en menthura uz Allahovu pomoć. To neće otići u zaborav. Allah Đelešanuhu će to staviti na vagu dobrih dijela.